Prva pozorišna predstava u Staroj Pazovi izvedena je 2. februara 1903. godine. Za 112 godina ovo pozorište stiglo je ne samo do samog vrha u amaterskim vodama, već ga možemo svrstati u profesionalne ansamble po brojnim predstavama koje se pamte. Odigraće se predstava Krčma na glavnom drumu, predstava Miroslava Benke koja je već 5 godina aktuelna na našoj sceni. Bilo bi lepo da što veći broj posjetilaca dođe, ulaz će biti besplatan i zaista se nadamo da će biti puna mala scena gde u stvari ima otprilike 100 stolica. Veliko hvala za ovakve uspehe, sigurno treba reći brojnim amaterima i rediteljima i prvom dramskom piscu i reditelju Vladimiru Hurbanu Vladimirovu. Imat ćemo odmah posle predstave otvaranje galerije gdje ćemo predstaviti 3 slike, odnosno portreta 3 naša staropazovčana koji su i nas Slovake i samo pozorište zadužili, tako da bilo bi lepo da ljudi posle predstave svi dođu i u klub VHV-a. Predstava Krčma na glavnom drumu na staropazovačkoj sceni u 19.30, posle predstave u klubu VHV, otvaranje male galerije slika značajnih ličnosti za razvoj pozorišta i kulture Slovaka.